Objavljen je prvi bošnjački udžbenik historijskog sjećanja. Na 260 stranica preko 500 tema i informacija o genocidu nad Bošnjacima. Knjiga Kultura sjećanja magistra Fatmira Alispahića donosi kalendar genocida, katalog spomenika i odabrane teme iz bošnjačke povijesti. Prikaz 50 najvećih stratišta bošnjačkog naroda kroz historiju, od Ahmića do Žepča. Teme o genocidnoj agresiji, o ratnim traumama djece, logoraša, invalida i izbjeglica, o životima šahidskih porodica, o zločinu silovanja, o žrtvama mina, o traumi identifikacije, o ubistvima bošnjačkih povratnika, o napadima na objekte islamske zajednice, o spomeničkoj kulturi, o knjigama, izložbama i filmovima na temu genocidne agresije. Preko 500 tema i informacija o genocidu nad Bošnjacima. Knjiga Kultura sjećanja magistra Fatmira Alispahića. Cijena knjige 20 konvertibilnih maraka. Kontakt 061 214 985 ili na mail fatmiralispahić@yahoo.com.